Mladim Gračanlijama koji su uspješno završili šestosedmičnu obuku u okviru projekta Mladi eko lideri, općinski načelnik Nusret Helić je dodijelio 38 certifikata, čime je svečano obilježen završetak projekta. Riječ je o USAID-ovom projektu Mladi eko lideri, finansiranom od strane Američkog naroda, kojeg realizuje Proni centar za omladinski razvoj iz Brčkog u saradnji sa Centrom za održivi razvoj, Centrom za energetsku efikasnost i Omladinskom informativnom agencijom. Očekujem da konačno, evo, zahvaljujući ovom projektu, Gračanca nešto više pažnje posveti ekologiji, zaštiti okoliša i nekim drugim projektima. Jedino s čime ja nisam zadovoljan kad je u pitanju oko ekologije, jeste da mi nismo imali udruženja kvalitetni. Projekat obuhvata 28 općina na području sjeveroistočne Bosne i ima za cilj da mladim ljudima omogući sticanje novih znanja iz oblasti liderstva, tehničkih vještina iz ekologije, zaštite okoliša i energetske efikasnosti uz neizostavan praktičan rad na terenu. Krajnji cilj je nakon završene obuke nastaviti djelovanje na zaštiti okoline i upravljanju njenim resursima. Pored toga, planirana je izrada solarnih lampi za 800 domaćinstava iz ruralnih područja. U grupi u Gračanici je prošlo, odnosno uspješno završilo obuku 38 učesnika od 40 primljenih, što znači da smo dosta dobar broj učesnika, odnosno dobar posao smo odradili mi i vi, odnosno zahvaljujući vam. Gračanički mladi eko lideri su u okviru obuke okrečili 4 prostorije dječjeg obdaništa Naša djeca u Gračanici, postavili kontejnere za selektivno odlaganje otpada u krugu druge osnovne škole u Gračanici, te proizveli 50 solarnih lampi za socijalno ugrožene kategorije stanovništva.